Sa visoko podignutom zastavom, peharima i medaljama vratili su se u Guču mladi vatrogasci sa 7. državnog takmičenja vatrogasnih podmladaka održanog u Zaječaru. U konkurenciji 19 ekipa iz svih krajeva Srbije, uzrasta od 6 do 11 godina, devojčice iz Guče bile su najbolje u savladavanju prepreka na poligonu, štafeti i drugim disciplinama i osvojile zlatnu medalju. Na poligonu smo radili vežbu pod nazivom napad na gašenje ručno pumpom brentačom i posle toga smo radili vežbu štafetna trka sa prenošenjem vode. Na kvizu je bilo veoma lepo, tu smo osvojili srebro. Ja sam sa svoje dve drugarice odgovarala na pitanja. Imali smo malu tremu pre početka, mada posle kada smo krenuli da odgovaramo sve je bilo lako. Dečaci su na takmičenju u Zaječaru zauzeli drugo mesto, ali su zato u kvizu znanja o vatrogastvu osvojili zlatnu medalju. Mi smo imali jednu grešku koja nas je koštala zlata, ali sve u svemu je takmičenje je bilo dobro. Ja i moja dva drugara su odgovarali na pojedno pitanje. Prije toga sam imao veliku tremu, ali kad sam izvukao pitanje koje je bilo malo lakše, odmah sam se opustio i odgovorili smo sva trojica tačno i dobili smo 30 poena, a na slagalicu smo složili za 9,5 sekundi. Dobrovoljno vatrogasno društvo iz Guče za 65 godina postojanja ostvarilo je izuzetne rezultate na brojnim takmičenjima. Tu su rezultati od prvaka bivše Jugoslavije, Socijalističke federativne republike Jugoslavije, uzastopnih prvaka Srbije, mislim nekih 15 puta u različitim kategorijama, od pionira do juniora. Ovogodišnje takmičenje je proteklo prvo na regionu, prvo smo pobedili na regionu gde je uslov za učešće na republičkom, odnosno na državnom takmičenju. Izuzetan značaj svakako predstavlja njihov uspeh. Uspeh je biti prvi u Srbiji ipak nešto znači. Pre svega za ovu decu, a i za nas kao opštinu, jer smo jako dostojno predstavili i dobrovoljno vatrogasno društvo i našu opštinu. Povodom sjajnog uspeha dobrovoljnog vatrogasnog društva iz Guče, za mlade vatrogasce predsjednica opštine Lučani Vesna Stambolić organizovala je prijem. Za ponos cele opštine su i rezultati samo da su otišli na republičko takmičenje u oštroj konkurenciji, ali prošetati kroz republičko takmičenje i pokupiti toliko zlatnih i srebrnih medalja, to je zaista zadovoljstvo. Što se opštine tiče i opštinskog rukovodstva, zaista se trudimo da im pomognemo koliko je to moguće, a što se tiče ponosa i odavanja poštovanja i čestitanja ovoj deci, svaka čast. Naravno, tu su i treneri koji godinama rade. Namjera trenera i rukovodstva dobrovoljnog vatrogasnog društva jeste da ova uspješna generacija mladih vatrogasaca nastavi sa radom kako bi za 2 godine u juniorskoj konkurenciji na narednom državnom takmičenju eventualnom pobedom obezbedila plasman i na evropsko takmičenje.